Đedović Handanović je naglasila da su radovi na gasnoj merno-regulacionoj stanici kod Pirota u potpunosti završeni i da se očekuje da uskoro i kompletan gasovod bude stavljen u probni rad. Ministarka je istakla da je taj gasovod, pored dodatne sigurnosti i snabdevanja koju donosi azerbejdžanski gas, važan pre svega za snabdevanje industrije i toplana. Prema njenim rečima, u planu je gasifikacija kompanije Tiger Tires, koja je veliki potrošač, kao i prebacivanje toplane u Pirotu na gas, što je važno zbog ekonomičnijeg korišćenja ovog energenta i smanjenja emisije štetnih gasova. Ona je predočila da je mogućnost priključenja na gasnu mrežu bitna i za dovođenje novih investitora, pored toga što se postojećim stvaraju bolji uslovi za poslovanje. Đedović Handanović je rekla da će gasne merno-regulacione stanice, koje su deo gasne interkonekcije, omogućiti razvoj sekundarne gasne mreže u Pirotu, Beloj Palanci i Dimitrovgradu i u perspektivi prebacivanje na gas većeg broja potrošača od naredne godine. Kada je reč o uticaju na životnu sredinu, gas je daleko prihvatljiviji od mazuta ili nekih drugih energenata. Također, individualna ložišta su veliki zagađivači i želimo da omogućimo što većem broju građana da se prebace na gas, istakla je ona. Ministarka je prošle nedelje u Baku potpisala memorandum o razumevanju između resornih ministarstava Srbije i Azerbejdžana, a istom prilikom je potpisan i komercijalni ugovor između gasnih kompanija Sokar i Srbija Gas, kojima su osigurane isporuke gasa iz ove zemlje do 400 miliona kubnih metara godišnje do 2026. godine, sa mogućnošću za povećanje na milijardu metara kubnih gasa od 2027. godine.